Poštovani gledalci, dobra vam večer. Sve u znaku sutrašnje utakmice trećeg pretkola Evropske lige gdje Sarajevo dočekuje Zetu. Vraćamo se na stadion Nasim Ferhatović Hase, a tamo je kolega Denis Husenbegović. Denise, jedina dilema je ona vezana za poziciju golmana. Znali ste ko će stajati između stativa na sutrašnjoj utakmici? Upravo sam to i rekao u uvodu, na golu će biti Dejan Bandović, novi golman tima sa Koševa. Mislim da je i šef stručnog štaba odahnuo. Dobro vam veći, hvala što ste se odazvali pozve. Okrenut ćemo te pozicije golmana. Čini se da je sve riješeno i Dejo spreman da sutra bude na golu. Dobro veće, jeste. Papiri su završeni i Dejo će sutra biti među stativom. Posljednji trening je odrađen nekih velikih nedoumica. Što se tiče sastava, nemate momci spremni za novi izazov? Pa nedoumica nema, mislim da nemamo i razloga puno da mijenjamo, obzirom da ekipa igra dobro, nema povrijeđeni, nema suspendirani, prema tome atmosfera je zaista u timu odlična. Vjerujem da ste, kako ste studirali dobro i upoznali ste se sa kvalitetama Levskog, mislim da ste u ovom periodu se upoznali sa onim što može ponuditi Zeta, pa evo kako ste pripremali tim? Pa jeste, evo, imao sam priliku da gledam sve njihove četiri ove utakmice koje su igrale u Evropi, par utakmica iz njihovog prvenstva i mogu reći da su oni puno kvalitetnija ekipa nego što naša javnost može i da pretpostavi. U ostalom imat ćemo priliku i da se uvjerimo sutra na veći. Međutim, mi smo markirali neke njihove slabije strane i ja se nadam da ćemo sutra uz jedan dobar pristup, kvalitet koju posjedujemo, ostvariti taj pozitivan rezultat i ponovo obradovati naše navijače. Evo, Sarajevo ima priliku da po drugi put se plasira u play-off, što ni jednoj ekipi iz Bosne i Hercegovine u posljednjih 20 godina nije uspjelo. Sarajevo bi tim postalo i najznačajniji, najbolji klub u Bosni i Hercegovini u Evropi iz Bosne i Hercegovine. Koliko vama to znači? Vi ste bili u Evropi par puta sa Zrinskim, ali niste baš slavno završili te partije. Pa jeste, pa dobro, imao sam sa Zrinskim isto do trećeg pretkola, znači sad imam priliku da odem i do play-offa sa Sarajevom i ja se nadam da ćemo mi to ostvariti, kao što ste rekli, ne igramo samo za fudbalski klub Sarajevo, nego i za BH fudbal i mi dobijamo podršku zaista iz cijele zemlje. Ja se nadam da ćemo ovo povjerenje koje je usmjereno prema našem klubu i sutra i opravdati. Svi su bili uz Sarajevo protiv Levskog, to ste i pomenuli, zaista cijela Bosna i Hercegovina i sutra će biti tako. Protiv Levskog je bilo 15.000, sutra južna tribina otvorena, dakle 20.000. Na preskonferenciji ste rekli da ste dužni navijačima. Pa jesmo, mislim da su nas zaista izvanredno bodrili u svim ovim evropskim utakmicama. Mi smo njihovi dužnici i igrači, mi svi u klubu smo riješeni da im se odužimo na način da se plasiramo najmanje u play-off. Sajid Husenović je i novi idol navijača, svakako da će on sutra ponovo biti ta udarna igla. Pa jeste, on je jedan od naših igrača koji bi sutra trebali da naprave najviše problema ekipi Zete. Međutim, mislim da ova ekipa ima širi izbor, dosta kvalitetnih igrača, da nismo tako stereotipni, znači da imamo igrače prema naprijed koji mogu da naprave problem protivniku. Osim Sajda Husenovića, ostalom, to su i dosta ti momci potvrdili, a sam siguran da će tako biti i sutra. Ono što ste svakako i pomenuli, jasno je da Zeta u glavni grad Bosne i Hercegovine neće doći na izleti na ćevape. Pa neće, sigurno. Njima se ukazala prilika, mislim, i oni, a i mi, i tekako smo mogli dobiti teže protivnike u trećem pretkolu. Mislim, treba biti objektivan i oni traže svoju priliku. Oni su imali isto tako problem na golmanskoj poziciji. Danas su ga isto tako riješili. Znači, tim koji ima ambicije, koji nas gura kao favorita, ali sigurno i oni maštaju i s punim pravo, naravno, o tom play-offu. Ja vam se zahvaljujem za razgovor i odvojeno vrijeme. Hvala vam. Sa našeg najvećeg stadiona, sa stadionja Asim Ferhatović Hase, za sada toliko, siguran sam da će ovaj stadion sutra biti ispunjen do posljednjeg mjesta. Igrači Sarajeva poručuju navijačima svi na Koševo. Navijači će uzvratiti, vjerujem, onom dobro poznatom svi u napad, jedan je Hase. Sa našeg najvećeg stadiona za Dnevnik TV1, Denis Husenbegović.